Uprkos globalnoj krizi, Srbija je ekonomski ojačala. Povećan je životni standard građana i Srbija ne sme da stane, poručuju iz pirotskog SNS-a. U oktobru penzionerima su povećane penzije za 5,5%, a u januaru će biti povećane za 14,8%, kaže kandidat za narodnog poslanika sa liste Srbija ne sme da stane, Olja Petrović. Dodaje da je prosek penzije trenutno 390 evra, a cilj je da do 2027. taj prosek bude 650 evra. Pored povećanja penzija svim penzionerima, danas kreće i isplata novčane pomoći od 20.000 dinara. Želimo da podignemo kvalitet života našim najstarijim sugrađanima, ali da im se zahvalimo za sve ono što su u prethodnom periodu radili za svoju državu. Takođe, jednokratna novčana pomoć od 10.000 dinara krenuće sa isplatom sutra i za korisnike socijalne pomoći. Odgovorno vođenje javnih finansija omogućava našoj zemlji da i srednjoškolcima u narednim danima, a pre praznika preko naravno njihovih roditelja i staratelja, bude isplaćena podrška od 10.000 dinara. Veliki i važan projekat države jesu i studentske kartice, koje su besplatne i platne i koje će studentima omogućiti brojne benefite, popuste i pogodnosti. Zahvaljujući domaćinskoj i odgovornoj politici koju vodi predsednik Srbije Aleksandar Vučić, bit će povećane plate u javnom sektoru, ali i prosek plate i minimalne cene rada, ističe Petrovićeva. Tako, danas imamo prosečnu platu u Srbiji koja iznosi 955 evra i minimalnu zaradu od 401 evra. Uz to imamo i 550.000 više zaposlenih u odnosu na period od pre 12 godina. U januaru nam sledi i novo dvocifreno povećanje plata u javnom sektoru. Naš cilj je da do 2027. godine prosečna plata u Srbiji bude 1400 evra, a minimalna zarada 650 evra. I ovo možemo da ostvarimo samo ako nastavimo istim putem. Ljudi glasaju za bolje sutra, za nastavak razvoja, zato mi predstavljamo dela i planove i program za budućnost, jer je to odgovorna politika. Povećani su i roditeljski dodaci za novorođenu decu. Izbori koji su važni za nastavak razvoja Srbije, kaže Petrovićeva, ne smeju biti zasnovani na mržnji, nepoštovanju i netoleranciji. Ističe da su izbori pitanje Srbije jer predsjednik Vučić nikada nije davao lažna obećanja. Naprednjaci su pozvali građane da i na parlamentarnim i lokalnim izborima zaokruže broj 1 jer ističu Srbije ne sme da stane, Pirot ne sme da stane.